Jedna humana ideja i umetnički izazov privukli su Aleksandra Baka da učestvuje u ostvarenju projekta koji bi trebalo pre svega mlade da informiše o HIV-u. Udruženje mladih aktivista iz Pećinaca je napisalo jedan projekat prema Republici i podržani su Somborskim edukativnim centrom koji je faktički izdvojio neke novce za ovaj projekat, za film. Napravio sam jedan scenarij da on ima svoju i neku priču i ispostavilo se da to više nije kratkometražni film, već da smo dobili igrano dokumentarni film, pošto film će biti, imaće svojih nekih 65 minuta i mogu da kažem da oni izabrani glumci koji smo planirali i za predstavu Virus, u stvari za film Virus, ostavili smo sve da bi eto učestvovali u ovom filmu i oni igraju, faktički prezentuju izjave tih ljudi zaraženih od HIV-a, znači sve su to izmišljeni likovi i igraju i glumci amateri iz Srema. Film Borba i nada, sa HIV-om se može živeti, u Staroj Pazovi će biti prikazan Međunarodnog dana borbe protiv SIDA 1. decembra, a posle toga i po našim školama.